Dobro veče, dobrodošli u BDC Vijesti. Regulisan način naplate parkinga u Brčkom. Kvalitetnom poljoprivrednom proizvodnjom do konkurentnosti na tržištu. BiH predala odgovore na upitnik delegacije Evropske komisije. Istočna Guta, granatiranje tokom humanitarnog prekida vatre. Danas je zasjedala Skupština Brčkog distrikta. Prije podnevni dio obilježila je rasprava o visini cjelodnevne parking karte u Brčkom distriktu BiH. Javno preduzeće Putevi izašlo je s prijedlogom da cijena za one koji se nisu opredijelili za dužinu trajanja parking usluge bude 28 maraka. Međutim, taj prijedlog Skupština nije podržala. Prvi prijedlog je, kako da vam kažem, nije normalan prijedlog. Ako znamo da je jedan dan ima 24 sata, ako je cijena sata jedna marka, ne znam kako su došli do računice 28 maraka za cijeli dan. Znači, i onda smo na dodatnim konsultacijama usvojili to da to bude 14 maraka, da ne bi dodatno uticali na budžet građane i onako su cijene parkinga veće nego u regionu. Ovo je jedina izmjena unutar cjenovnika koji tretira korištenje parking prostora u Brčkom distriktu. Ova dnevna karta, znači što je evo novina, se izdaje korisniku parking usluga koji se zatekne da je koristio usluge parkiranja, dakle javnog parkirališta, a nije platio cijenu. To je prema zakonu o izmjenama i dopunama zakona o komunalnim djelatnostima, znači smatra se da je on prihvatio i da plaća ovaj iznos po dnevnoj karti. Dnevna karta važi faktički od momenta izdavanja do narednog radnog dana kad se vrši naplata parking usluga. Itrić pojašnjava da svako ko ne plati, i to u roku od 8 dana polovinu iznosa, Putevi će podnijeti tužbu, što za sobom vuče zatezne kamate, sudske troškove te dodatne troškove javnog preduzeća Putevi. Za strane državljane vrijedi isti princip naplate, osim što iste ne mogu tužiti. Inače, tema rasprave pojedinih zastupnika bila je i jednaka mogućnost kupovine godišnje parking karte za sve građane. Ja sam upravo napomenuo da se bojim da je sa ovim cjenikom koji je danas usvojen se vrši diskriminacija naših građana. Dakle, da privilegiju da je po posebnim cijenama kupe parking karte za prvu, drugu i treću zonu imaju samo oni građani koji stanuju upravo u tim zonama. Ljudi koji dolaze iz seoskih sredina, iz ruralnih sredina nemaju tu mogućnost, nemaju tu privilegiju. Ja sam cijenio da bi bilo korektno da se svim građanima da ista mogućnost, da svi naši građani Brčkog distrikta mogu, evo, po ovim privilegiranim cijenama. Ovakva sugestija Stjepanovića nije dobila podršku u Skupštini distrikta. Vlada Brčkog distrikta danas nije otvorila zakazani nastavak 32. redovne sjednice, jer se nisu stekli uslovi za glasanje o lokacijama za alternativno zbrinjavanje leševa pasa lutalica. Održan je pak sastanak štaba zimske službe na kojem je predsjednik štaba Vinko Vidović upoznao članove vlade o prohodnosti saobraćajnica na prostoru Brčkog distrikta te sa činjenicom da se svi putevi čiste prema utvrđenim prioritetima. Zaključeno je da prije usvajanja plana za održavanje saobraćajnica u zimskim uslovima javno preduzeće Putevi Brčko o istom upozna članove vlade, te da se razmotri rješenje da se nedavno postavljeni ležeći policajci za usporavanje brzine zamijene semaforima za ograničavanje brzine. A kad smo već kod stanja na putevima i situacije sa snježnim padavinjama, u cilju preventivnog djelovanja radi sprečavanja povreda građana i nastanka materijalnih šteta, Inspektorat Brčkog distrikta podsjeća građane da obrate pažnju prilikom kretanja na mogućnost pada snijega i leda sa krovova zgrada. Ujedno podsjećaju da je za uklanjanje snijega i leda sa javnih saobraćajnica odgovorno javno preduzeće Putevi, a sa krovova zgrada korisnici i vlasnici istih. Isto važi i za uklanjanje snijega i leda sa trotoara uz zgrade. Za uklanjanje snijega i leda sa tržnica, sportskih objekata, benzinskih pumpi i sličnih prostora odgovorno je pravno ili fizičko lice koje upravlja tim prostorom, a kada su u pitanju taksi stajališta, odgovorna su udruženja taksista.
Dani uljarica u Brčkom okupili su i ove godine predstavnike struke, poljoprivrednih proizvođača, predstavnike resornih institucija sa entitetskih i državnog nivoa. Razgovarali su o kvalitetnoj poljoprivrednoj proizvodnji i konkurentnosti na tržištu, sa naglaskom na proizvodnju bez GMO-a. Proizvodnja bez GMO-a trebala bi biti budućnost jake BH poljoprivrede, ali i taj proces zahtjeva angažman svih strana. Poljoprivredni proizvođači su spremni pružiti svoj maksimum, ali im treba i pouzdan otkupljivač. U Posavini je to svakako Bimal sa kojim većina proizvođača uljarica sarađuje. Za naše područje ovdje to je jedan plus, jer oni rade cijelu godinu, otkupljuju sve što mi proizvedemo ako je kvalitetno. Mi ako proizvedemo kvalitetno, on će to otkupiti, znači sigurna je prodaja, da li sa ugovorom, da li bez ugovora, ali pretežno sa ugovorom ide. Nastavimo da to uradimo kako treba i da nam vrijeme njima isporučimo, on na vrijeme plate, da nam je takvih proizvođača otkupnih stanica više u društvu, u državi, bilo bolje. Mi radimo 40 hektara otprilike godišnje, soje, uljarica, prosjek prinosa prošle godine bio je nešto lošiji nego inače zbog suše kako smo imali, ali tu je bilo opet 210 kg po odulumu, odnosno 2 tone i 100 po hektru. Mi smo zadovoljni s tim što još bi bili bolje, više zadovoljni da je cijena bila bolja. Otkupljivačima je u cilju da se što više kvalitetnih uljarica bez GMO primjesa proizvede u našoj zemlji. Takav trend diktiraju i potrebe svjetskog tržišta, jer je sve više ljudi koji žele genetski nemodifikovanu hranu, a naša zemlja ima sve preduslove da je proizvede. Bosna i Hercegovina, koja inače ima, da kažem, usitnjene površine, ne može konkurisati sa GMO hranom kvantitetom, nego mora da konkuriše kvalitetom. I to je šansa, znači, da bude bez GMO-a i da kvalitetno konkuriše na tržištima, evropskim tržištima, da svoju hranu plasira. Da li su to mesni proizvodi, mliječni proizvodi ili proizvodi biljnog porijekla. Znači, to je šansa i mi tu šansu vidimo i ovo je nastavak jednog projekta u saradnji sa Agencijom za sigurnost hrane. Imamo i hranu naših proizvođača koja zadovoljava neke posebne oznake i posebne sisteme kvaliteta i tako se plasira na tržište i samim tim mi podižemo vrijednost i te hrane i kraja odakle potiče. Brčko kao jedan kraj gdje je u Bosni i Hercegovini u ovom dijelu uljarice i soja, prije svega kad pričamo o tome o hrani, tu se vrše dodatne kontrole. Mislim da je sistem GMO-a uređen kao u zemljama Evropske unije. To je nešto što je naša postala neminovnost i naša stvarnost, ne trebamo tu zatvarati oči pred tim. Inače, Bosna i Hercegovina je prva od 14 zemalja koja je usvojila smjernice i krenula sa implementacijom regionalno harmonizovanog standarda za označavanje genetski nemodifikovanih proizvoda. On je u posljednje dvije godine kreiran od strane 14 ministarstava poljoprivrede iz regiona Dunavskih zemalja i vodećim institucijama za označavanje genetski nemodifikovanih proizvoda. Ono što je značajno kada pričamo uopšte o tržištu genetski nemodifikovanih proizvoda u Evropi jeste da je ono u stalnom porastu. Samo u Austriji, Nemačkoj i u Nemačkoj imamo preko 10.000 ovakvih sertifikovanih proizvoda. Svakako da je to jedan model koji pomaže našoj poljoprivredi, našoj prehrambenoj industriji da oni iskažu svoj kvalitet koji imaju, da se brendira domaća poljoprivreda i to je nešto što savremen potrošač intenzivno traži u Evropi, ali sve više i ovdje kod nas. Hrana za ljudsku ishranu na našim prodajnim policama ne bi smjela sadržati GMO komponentu, tvrde iz Agencije za sigurnost hrane u našoj zemlji. Nešto drugačija situacija je sa hranom za životinje, jer nema dovoljno domaće hrane. Tek 10% soje je domaća proizvodnja, dok se ostatak koji ipak sadrži GMO komponente uvozi sa svjetskih tržišta. Predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Dragan Čović i predsjedavajući vijeća ministara Bosne i Hercegovine Denis Zvizdić predali su predsjedniku Evropske komisije Jean-Claude Junckeru odgovore Bosne i Hercegovine na upitnik Evropske komisije. Tim povodom danas je u službenu posjetu BiH stigao i Evropski komesar za politiku proširenja i susjedstva Johannes Hahn. Riječ je o finaliziranju najznačajnijeg izazova administracije na svim nivoima vlasti u našoj zemlji, kojim je dokazano da BiH političari mogu ostaviti po strani političke razlike i postići saglasnost o evropskom putu.
Ceremoniji predaje odgovora u predsjedništvu Bosne i Hercegovine prisustvovali su brojni predstavnici domaćih organa vlasti, uključujući predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, premijera Federacije BiH Fadila Novalića i ministra financija BiH Vjekoslava Bevande. Nastavit ćemo vijestima iz naše zemlje. Predsjedavajući predsjedništva BiH Dragan Čović se zahvalio Junkeru i svim nivoima vlasti u BiH što danas naša zemlja ima čast da preda odgovore na pitanja iz upitnika Evropske komisije. On je rekao da se čekalo na pripremu odgovora zbog uspostavljanja mehanizma koordinacije i zbog ustavne strukture. Kako kaže, svi u BiH su predani Evropskoj uniji i nada se da će se zemlja brže kretati na tom putu. Čović je istakao da BiH može dostići Srbiju i Crnu Goru na putu ka Evropskoj uniji i da je evropski put u rukama domaćih vlasti. On je kazao da izborna godina neće usporiti evropski put naše zemlje jer su političari svjesni da moraju činiti ono što u posljednje tri godine nisu činili. Predsjednik Evropske komisije Jean-Claude Juncker je kazao da su on i Evropski komesar za politiku proširenja i susjedstva Johannes Hahn sretni što se danas nalaze u službenoj posjeti BiH. Istakao je da je danas važan dan za BiH, ali i Evropu, jer će BiH i Evropa ići zajedno. Odao je počast svima onima koji su bili uključeni u ogroman posao, jer, kako kaže, BiH vlasti su odgovorile na više od 3000 pitanja u kratkom vremenskom roku, jasno poručujući kako je impresioniran kvalitetom obavljenog posla. Međutim, srž je važnija od datuma. Ja vam sada ne mogu dati datum kada će zemlja postati kandidat, rekao je Juncker. Juncker je rekao da će Evropska unija u odnosu sa BiH ići korak po korak i da će detaljno analizirati odgovore naše zemlje na pitanje iz upitnika Evropske komisije. Jean-Claude Juncker obratio se i državnim parlamentarcima na zajedničkoj sjednici oba doma Parlamentarne skupštine BiH, kazavši da se Evropska unija temelji na društvu jednakih vrijednosti. Parlamentarcima je poučno izdeklamovao da su reforme koje traže građani neophodne kako bi se premostile nesuglasice. Naveo je da je zato neophodno da se ujedine sve snage u ovoj zemlji. Napomenuo je da nas Evropa uči puno o nama samima, da gledamo dalje od naših kulturnih razlika. Ja volim biti Luksemburžanin, ali volim biti i Evropljanin. Takav patriotizam nema nikakve veze sa nacionalizmom. To su evropske vrijednosti, rekao je Juncker. Istakao je da Evropska unija nije država, ali da vladavina prava ima svoju punu vrijednost. Dodao je da treba na svakom mjestu graditi etiku kompromisa, jer tako treba graditi budućnost. Uputio je apel najvišim zvaničnicima Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine da do maja pronađu kompromis u vezi sa izmjenama izbornog zakona BiH. Članovi kolegija oba doma podvukli su činjenicu da pitanje izmjena izbornog zakona BiH predstavlja odgovornost institucija i najviših zvaničnika u zemlji. Također istakli su da BiH želi nastaviti praviti značajne iskorake i na planu ekonomskog razvoja, te izrazili očekivanje da će na tom planu, kao i u svim daljim koracima BiH na evropskom putu, imati podršku i pomoć institucija Evropske unije. Borci Armije Republike Bosne i Hercegovine i HVO-a blokirali su danas više mjesta i cesta na području Federacije BiH, tražeći odgovor od parlamentaraca, zbog čega nisu zakazali sjednicu na kojoj bi se riješilo pitanje finansiranja boračkih udruženja, registra i boračkog dodatka. Osim petlje Šički Brod u Tuzli, demobilisani borci su blokirali Blatušku petlju u Zenici, Golubinje u Žepču, Karuše kod Doboj Juga i kod Prevoja Ivan Put Sarajevo Konjic. 20 članova udruženja Zaboravljeni branitelji okupili su se jutros kod graničnog prijelaza na Bijači, gdje su željeli blokirati saobraćaj, ali im policija to nije dozvolila. Nezadovoljni branitelji traže ispunjenje rezolucije iz prošle godine te zakazivanje sjednice predstavničkog doma Parlamenta Federacije, na kojoj će se raspravljati o njihovim zahtjevima. Branitelji traže pravo na borački dodatak, izradu zakona o jedinstvenom registru korisnika prava i smanjenje broja boračkih udruženja. Od ovih zahtjeva, kažu, neće odustati. Kako tvrde, iako je u posljednjem ratu u Bosni i Hercegovini učestvovalo oko 270.000 pripadnika Armije Bosne i Hercegovine i Hrvatskog vijeća odbrane, danas je registrovano dvostruko više korisnika ove populacije. Osamnaesti po redu izbor sportiste godine u Brčko distriktu donio je imena najboljih u svijetu sporta za proteklu godinu. Svečano proglašenje najuspješnijih upriličeno je u Domu kulture u Brčkom, a iza organizacije je i ove godine stalo Odjeljenje za privredni razvoj, sport i kulturu lokalne vlade. Ana Gajić i Almir Čolo proglašeni su najuspješnijim sportistima Brčko distrikta u 2017. godini. Ana Gajić je odbojkašica Bimal jedinstva, a Almir Čolo odbojkaš Brčanske mladosti. To je definitivno jedno veliko priznanje koje će sigurno biti veliki potrek u mojoj karijeri daljoj.
i koje ću nastaviti da opravdamo u budućnosti u svakom pogledu. Nije jedino protekle godine? Nije jedino. 2017. godina je izuzetno bila uspješna za mene. Prvo je uslijedilo priznanje najbolje odbojkašice Republike Srpske za 2017. godinu, potom priznanje za najbolju sportskinju Republike Srpske i sada ovo priznanje. Stvarno fenomenalan osjećaj. Izbor sportiste godine je obilovao priznanjima, a u zaista velikoj ponudi sportskih kolektiva i pojedinaca stručni žiri je izvršio selekciju i nagrađivanje. Muški odbojkaški klub proglašen najboljim, hvala svima onim i dali su mnogo postreka da doživimo sve bolje rezultate, to Brčko želi i to Brčko može. Zaista veliko priznanje nakon 2015. godine, ovo je drugo priznanje za košarkaški klub Labove u ovoj kategoriji i zaista jedna velika obaveza i dužnost da i u narednim godinama ostvarimo rezultate sa kojima ćemo se ponositi svi mi zajedno u klubu, a nadam se i svi naši sugrađani. Usudio bi se reći da će nekoliko godina unazad djevojke mnogo bolje reprezentuju grad u odnosu na ono što rade njihove muške kolege i iskreno se nadam da ćemo i u narednom periodu uspjeti da ostvarimo još bolje rezultate od ovih kako bi eventualno došli u situaciju da izađemo u Evropu. Sigurno je da jedan kontinuirani rad dolazi do izražaja. Svi oni koji su dobili priznanja su svakako ponosni, mada je kao i uvijek bilo onih koji su bili nezadovoljni odlukama žirija i organizatora. U zabavnom dijelu programa učestvovala je Jelena Tomašević. Ekstremisti su danas granatirali sirijsku vojsku nedaleko od humanitarnog koridora u pobunjeničkoj enklavi Istočna Guta. Ovaj napad minobacačima počeo je poslije 9 sati po lokalnom vremenu kada je na snagu stupio humanitarni prekid vatre. Sirijska vojska je uz pomoć pripadnika Ruskog centra za pomirenje u Siriji pripremala humanitarni koridor za izlazak civila iz Istočne Gute. Vijeće sigurnosti UN-a usvojilo je 24. februara rezoluciju kojom poziva sve umješane strane na prekid vatre i dugoročnu humanitarnu pauzu u okršajima na teritoriji cijele Sirije. Ruski ministar odbrane Sergej Šojgu potom je saopćio da će dnevni prekid vatre u Istočnoj Guti trajati od 9 do 14 sati po naređenju predsjednika Vladimira Putina. Evo još nekoliko vijesti iz svijeta. Republikanski lideri u Američkom kongresu odbacili su prijedlog za uvođenje ograničenja u prodaju oružja koji je podnesen nakon što je u srednjoj školi na Floridi ubijeno 17 osoba, prenosi Reuters. Oni su se usprotivili i uvođenju ograničenja u smislu godina starosti kupaca automatskog i poluautomatskog oružja, o čemu je u javnosti govorio i predsjednik Donald Trump nakon protesta učenika škole na Floridi gdje je bivši učenik počinio pravi pokolj. Američki mediji ističu da je u startu bilo jasno da će se republikanci usprotiviti prijedlozima, obzirom da ni ranije nisu htjeli na takav način reagovati prilikom masovnih pucnjava i ubistava u Sjedinjenim Američkim Državama. Američki federalni imigracioni agenti uhapsili su više od 150 ljudi u Kaliforniji nakon što je gradonačelnica Oaklanda Libby Schaaf upozorila na moguće racije. Zvaničnici su saopćili da su agenti te ljude uhapsili u okviru trodnevne akcije koja je počela u nedjelju i obuhvata gradove od Sacramenta na sjeveru do Stocktona u centralnoj dolini. Polovina uhapšenih zbog ilegalnih boravaka u zemlji ima kriminalnu prošlost, navele su američke vlasti. Svi slovački mediji jutros su objavili nedovršenu priču koju je pripremao brutalno likvidirani novinar Jan Kucijak, prenosi EU Observer. Kucijak je istraživao kriminal u vezi sa poreskom prevarom, ali je tokom vikenda ubijen u svojoj kući zajedno sa djevojkom. Policija je objavila da je likvidacija vezana za njegov rad. Priča koju je pripremao otkriva veze italijanskog poduzetnika povezanog sa kalabrijskom mafijom i slovačkih kompanija. Navodno Kucijak otkrio sistem izbjegavanja plaćanja poreza, ali nije stigao objaviti priču jer je ubijen. Istraga je pokazala da je osoba koju je istraživao već slovačka policija identifikovala kao vrlo opasnu. Ubistvo novinara su osudili evropski i slovački zvaničnici. Brazilski pasoši koje su koristili sjevernokorejski lider Kim Jong-un i njegov otac Kim Jong-il u pokušaju da dobiju putne dozvole stranih ambasada prvi puta su otkriveni. Crno-bijeli skenovi pasoša koji su izdani u brazilskoj ambasadi u Pragu u februaru 1996. godine sadrže fotografije bivšeg sjevernokorejskog lidera Kim Jong-ila i njegovog nasljednika Kim Jong-una, potvrdili su izvori iz sigurnosnih službi.
Pasoši su korišteni nekoliko puta za dobijanje viza i dviju država zapada, kao i za putovanja u Japan, Brazil i Hong Kong. Brazilsko ministarstvo vanjskih poslova je pokrenulo istragu o porijeklu pasoša, te je utvrđeno da potiču iz brazilske ambasade u Češkoj. Zet američkog predsjednika Donalda Trumpa, Jared Kushner, izgubio je dozvolu za pristup tajnim podacima. Kushner je Trumpov savjetnik i dobio je najpovjerljivije informacije. Međutim, kako navode mediji, provjere nisu okončane pa imao samo privremenu dozvolu. On i još nekoliko Trumpovih savjetnika nisu dobili pravo na najpovjerljivije informacije. Kushner je još u petak dobio informaciju da više neće imati pristup podacima najvišeg stepena tajnosti, ali njegovi advokati kažu da to neće utjecati na njegov rad. U BDC vijestima toliko. Hvala na pažnji i ugodno večer.